Državna revizorska institucija uočila je brojne nepravilnosti u merenju kvaliteta vazduha u Srbiji. Oni se pre svega odnose na nepravilno određivanje lokacija mernih stanica, kao i na neodgovarajući način uzimanja uzoraka. Također, Državna revizorska institucija navodi da Srbija i dalje nema jedinstveni sistem monitoringa kvaliteta vazduha, jedinstveni način izveštavanja o ovim podacima, niti jedinstveni indeks kvaliteta vazduha. Ministar financija Siniša Mali rekao je da će prodavci na pijacama biti fiskalizovani tek od januara 2024. godine, kada se stvore uslovi za tako nešto. On je rekao da je sa Udruženjem pijačnih prodavaca dogovoreno da se ne sprovodi fiskalizacija, dok se ne stvore bolji uslovi za njihov rad i da je uredbom dobijeno na vremenu da se zajednički nađe rešenje za tu situaciju. Turistička organizacija regije Zapadne Srbije je među ovogodišnjim dobitnicima Zlatne amfore za doprinos razvoju i promociji turizma Srbije. Isto priznanje je između ostalih dodeljeno turističkoj organizaciji Zlatara i agenciji Travel Point iz Prijepolja. Iza nas je izuzetna turistička godina, bolja od rekordne 2019. godine pre korone, kazao je Miroslav Rađen, direktor turističke organizacije regije Zapadna Srbija, i ocenio da se turizam vratio u normalne tokove. Zvanični srednji kurs je 117,28 dinara za 1 euro, objavila je Narodna banka Srbije. Kompanija Meta pristala je da plati 725 miliona dolara za rešavanje pravnog postupka zbog povrede podataka povezanih sa britanskom konsultantskom kućom Cambridge Analytica. Dugotrajni spor doveo je do optužbe protiv Facebooka, koji je u vlasništvu Mete, da je dozvoljavao trećim stranama, uključujući britansku firmu, da pristupe ličnim podacima korisnika ove mreže. Predložena suma je najveća u američkoj grupnoj tužbi za zaštitu privatnosti podataka, kažu advokati.